Prvih 20 minuta dominirao je Rad. Domaći nisu uspevali organizovati ozbiljniji napad. Prvi put su ušli u kazneni prostor gostiju u 20. minutu i iznudili korner, a posle kornera poveli. Centrirao je Tešović, a usamljeni Šimičić bez napora pogodio mrežu. Nakon ove nesmotrenosti odbrane Rada, njihova igra se sasvim raspala. 8 minuta kasnije MUF nije iskoristio nesporazum Mirkovića i Jačimovića, iako je bio sam pred ševom. U 35. minutu nakon solo akcije Vignjević je pokušao da ugrozi golmana Ljujića. 3 minuta nakon toga odlično dodavanje Tešovića i slab volej udarac MUF-a, pozicija je bila vrlo povoljna. U sljedećem napadu dobra akcija Radničkog, centar šut Paunovića, MUF ne uspeva skrenuti u gol. 3 minuta pre kraja prvog poluvremena vidjeli smo pokušaj Drinčića da glavom ugrozi golmana domaćih. U drugom poluvremenu ofanziva Rada, ali bez završnice. U 60. minutu Šubert je izmakao odbrani gostiju, no njegov udarac Ševo je zaustavio. U kontranapadu Armandić se iznenada našao sam pred golmanom Ljujićem, pokušao ga prevariti, ali nije uspeo. U 69. minutu odlično je centrirao Pašić, a visoki Armandić preciznim udarcem pogodio mrežu. 1:1. Minut kasnije MUF je pokušao udarcem iz daljine. A posljednju šansu na utakmici imao je Čampara u 72. minutu. Susret je vodio sudija Slobodan Janković iz Podgorice, koji je nepotrebno seckao igru i grešio u proceni prekršaja, posebno u drugom poluvremenu.